Higijensko-epidemiološka služba u Doboju dobila je 490 doza vakcine AstraZeneca. Paralelno s tim počela je revakcinacija vakcinom Sputnik V, dok je revakcinacija zdravstvenih radnika i korisnika i zaposlenih u domovima za stare završena. Pored novih doza vakcina, krenula je revakcinacija starih od 65 godina, kao i mlađih od 65 godina sa hroničnim bolestima. Računajući na dobijene doze, znači to bi moglo da bude oko 1600 lica da su dobili prvu dozu, da li Sputnik V, da li AstraZeneca. A što se tiče prijavljenih za vakcinaciju, već je 3000 sigurno koji su u tabeli, a mnogo je zainteresovanih. Znači samo da nam ritam pristizanja vakcina bude odgovarajući, ne sumnjam uopšte uspjeh imunizacije. Zbog povećanog broja pregleda u ambulantama za respiratorne infekcije morali smo povećati i broj timova koji rade u tim ambulantama. Nama se sve češće javljaju pacijenti mlađe životne dobi, pacijenti sa težom kliničkom slikom. Jedini način da zaustavimo širenje virusa u populaciji jeste upravo redovna vakcinacija. Znači sve vakcine su zaista provjerene, pacijenti ne treba da postavljaju pitanje o kojoj vakcini je riječ, nego samo da dođu da prime onu vakcinu koja je na raspolaganju, a o tome odlučuju iz instituta i vakcine dobijamo određenim tempom iz instituta. Kad nas pozovu, znači mi naše pacijente obavijestimo i pozovemo ih na vakcinaciju. Zainteresovanost za vakcinaciju Doboju je velika, a prema riječima doktorice Janjetović, svi pacijenti koji treba da prime vakcinu su pregledani od strane porodičnog ljekara. Zašto? Pa, volim život. Nauci treba vjerovati, idemo dalje, a to je to. Zato što kažu da se mora, jel tako i? Vakcinisala sam se i to je to. Su zavisali narod, vidite, pandemija za sve i istupo radi. COVID-19 koji ostali. Doktorica Janjetović kaže da jedino kroz vakcinaciju možemo steći imunitet i zaštititi sebe od težih oblika bolesti, ali i spriječiti širenje virusa.